kažem uvek i svake godine prilikom planiranja, a planiranje je veoma bitna funkcija u finansijama, polazimo od toga da budžet bude realan. To znači da zadovolji sve potrebe i da sve naše ustanove, svi korisnici funkcionišu na nivou kakav treba da jeste. Budžet je projektovan u skladu sa svim zakonskim propisima i najviše poštovano to uputstvo koje Ministarstvo financije dostavlja svim lokalnim samoupravama, a na osnovu njega Odeljenje za privredu i finansije izrađuje svoje lokalno uputstvo za izradu finansijskih planova svih korisnika. Korisnici opet moraju da se pridržavaju tih limita rashoda i kažem tu gde su prekoračeni neki iznosi limita za neki manji iznos, to je svakako opravdano bilo, obrazloženo, a za veće investicije kod korisnika ostavljamo prostor narednim rebalansima budžeta. Iznos budžeta je 2 milijarde 282 miliona dinara, veći od ovog inicijalnog budžeta za 2023. godinu za 3,75%. Na prihodnoj strani neka uputstva su bila da maksimalno možemo da idemo sa 8,3%, mi smo išli sa manjim procentom od 3-4% uvećanja prihoda. Neke prihode smo povećali jer za to postoji osnova, dobra naplata, odluke i slično, izvršenje, a sa druge strane neke prihode smo čak i korigovali. Ono što je bitno za narednu godinu jeste da ostajemo uskraćeni za tih 18 miliona dinara, to su naknade koje primamo prihode od naplate kazni za prekršaj u saobraćaju, je izmenjen zakon o bezbednosti saobraćaja, tako da su ta 30% koja su išla lokalnim budžetima za narednu godinu ukinuta i sva sredstva od naplate kazni idu u budžet Republike Srbije. Prilikom projekcije rashoda uvek polazimo od toga da planiramo prvu masu zarada koja je uvećana sada za 10%. Od 1.1. za javni sektor minimalna zarada je takođe uvećana. Kada pokrijemo tu masu koja iznosi 595 miliona, što je skoro četvrtina budžeta, onda preostali iznos raspoređujemo na prioritetne obaveze, to su razne usluge po ugovorima, već sklopljeni ugovori, stalni troškovi, nabavka neke opreme neophodne, tako da ostatak ide obrazovanju, osnovnom, srednjem, predškolskom obrazovanju, ide veliki iznos, znamo da imamo sada i subvencije privatnom vrtiću, onda obezbeđujemo po ugovorima o javnom privatnom partnerstvu naknade partnerima, tako da na kraju preostali iznos u budžetu bude za investicije. On čini 8,8% investicija čine ukupnog budžeta, oko 200 miliona dinara je planirano, to su te neke redovne investicije za uređenje, održavanje puteva, infrastrukture i slično, a kasnije rebalansom 1. februaru dodajemo značajnije iznose. Napomenula bih da mi je žao, ali prosto birali smo manje zlo, to što po prvi put nismo spravili javnu raspravu, navikli ste se već na to da uvek uključimo građane i izvestimo ministarstvo, čak i sve donatore koji insistiraju na tome. Razlog je samo to što je bio kratak period za održavanje iste i ta naša procena i odluka doneta da se ne ide na donošenje odluke o privremenom finansiranju koju bi doneo budući privremeni organ, a to bi značilo četvrtina budžeta iz ove godine za 3 meseca u 2024. godini, što smo smatrali da bi ugrozilo redovno funkcionisanje svih budžetskih korisnika i svih nadležnosti koje imamo prema zakonu o lokalnoj samoupravi.